Užički prvi Partizan prodaje municiju u 68 država. Vrednost izvoza je $80 miliona godišnje. Valjevski Krušik je ove godine ugovorio poslove vredne $140 miliona. Pored ugovora vezano za isporuku robe, imamo i značajan ugovor za transfer tehnologije u iznosu od 30 miliona evra. Krušik je uspeo 2014. i 2015. da zaposli 190 ljudi. Do kraja 2015. mi ćemo zaposliti još 345 ljudi. Srbija je najveći proizvođač i trgovac vojnom opremom u regionu. Gledajući obim na nivou izvoznih dozvola koje smo izdali u protekle 3 godine, mi možemo reći da je on otprilike negde u Srbiji na konstantnom nivou, a to je negde oko 750 miliona dolara. Najznačajniji partneri su Sjedinjene države u izvozu, Sjedinjene države, ali i brojne zemlje Bliskog istoka. Izvozi se u veliki broj zemalja, u zadnje vrijeme znači to ima i Amerika i zemlje iz regije, Evropske unije, a i zemlje ove na istoku dole, naročito Saudijska Arabija. Crna Gora ima samo trenutno aktivna dva proizvođača oružjem, ali također se bavi i posredovanjem u prodaji, takozvanim brokeringom i izvozom viškova naoružanja koji su ostali u vlasništvu Crne Gore, tako da u prethodnom periodu bilježimo porast izvoza naoružanja i vojne opreme. Nema zvaničnih podataka o ilegalnoj trgovini na Balkanu, a prema oceni Centra za kontrolu malog i lakog naoružanja u okviru Programa za razvoj Ujedinjenih nacija, koji kontroliše izvoz naoružanja u jugoistočnoj Evropi, postoji poboljšanje sistema izdavanja, praćenja i realizacije dozvola i transparentnost izvoza. Samo činjenica da smo krenuli od toga da niko o tome nije pričao, do sada da je Srbija, evo kao primer, treća najtransparentnija država na svetu posle Nemačke i Švajcarske. Znači da je ogromna količina podataka se daje, znači na uvid javnosti. Od 2007. godine zemlje Zapadnog Balkana izvezle su oružje i vojnu opremu vrednu više od $1,6 milijardi.